Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske uvijek će brinuti o svojim penzionisanim pripadnicima koji su značajno doprinijeli njegovom opstanku i razvoju. Prijem je posebna prilika da se iskaže zahvalnost za sav doprinos koji su dali snazi, jačanju, opstanku i bitisanju MUP-a, ali i Republike Srpske, kao i to što su bili garant bezbjednosti građana, kaže resorni ministar. Ovo su danas pred nama naše kolege koje su iznijeli sudbinu Republike Srpske. Ministarstvo unutrašnjih poslova se rodilo sa Republikom Srpskom i živi i dan danas s njom. Često to ponavljam da je to prva bila organizovana institucija Republike Srpske od 1992. godine, evo do dana današnjeg, i ponavljamo i danas, bila i ostala garant bezbjednosti prije svega Republike Srpske. Danas smo se dogovorili, i to moramo intenzivirati, vrlo brzo urati, da ih zamolimo da našoj dječici, ovim učenicima srednje škole, održe po jedan čas da ispričaju svojim iskustvima u ratu i posle rata, o nekim najznačajnijim akcijama koje su sami imali tokom i da prenesu ta iskustva. Dan policije poseban je događaj kako za aktivne pripadnike MUP-a, tako i za penzionisane. Dragan Milić iz Kotor Varoša, koji je 30 godina radio MUP-u Srpske, kaže da nije uvijek bilo lako, te ističe da su sasvim drugačije okolnosti bile kada je počeo svoj radni vijek, jer je tada akcenat bio na odbrani Srpske. Bila mi je čast da se odazovem. Naravno, jednog momenta nisam tu se dvoumio da li ću doći ili ne. To je moja kuća. Ne znači, ako sam otišao u penziju, da sam otišao iz policije. Dio nas, odnosno i srce i duše, dio ostaje u toj policiji i to traje, što kažu, vječno. Što bi rekli, jednom policajac, uvijek policajac. S njim se slaže i Dragiša Škorić iz Gradiške, koji je radni vijek proveo upravo u toj policijskoj upravi. Poručio je da MUP Republike Srpske uvijek može da računa na svoje penzionisane pripadnike. MUP Republike Srpske je u najtežim uslovima, a i danas je u vrlo teškim, pod većim pritiskima i izazovima, vrlo težak posao je pred njima i moraju da znaju da i u penzionisanim pripadnicima MUP-a imaju sigurne i prijatelje i saradnike i za najteže situacije. Prijem za penzionisane radnike organizovan je povodom obilježavanja 4. aprila Dana policije Republike Srpske. Policija Srpske formirana je 4. aprila 1992. godine i izvršna institucija, operativni i istražni organ MUP-a.